Članovi sudijskog kolegijuma odobravaju start učesnika 9. kasačke trke. 11 takmičara se priprema za start. Start 9. kasačke trke je pušten. Pratimo razvoj događaja neposredno nakon starta. CP Budžet i Miloš Krajinović pokušavaju da zadrže unutrašnji deo staze i vodeću poziciju. Armani B sa Antonom Horvatskim izašao i sada je on lider u 9. kasačkoj trci. CP Budžet na drugoj poziciji. Da vidimo ko je to na trećoj. Na treću poziciju izašao je Kasijus Komo sa Vujković Marnić i Josipom. Armani B, Kasijus Komo, CP Budžet, Byron Delabadi, Donita Fern, Corvo Baba, Paladino, Bene, Can Legacy V, Brier i na začelju Bonita Cis. Oštar tempo nametno je Anton Horvatski sa grlom Armani B. Pre 7 dana u sličnom maniru slavio je na hipodromu u Somboru. 600 metara do cilja, Armani B u prednosti od 2 do 3 dužine u odnosu na Kasijus Koma. CP Budžet se nalazi na trećoj poziciji. Odluka sudijskog kolegijuma, isključenje na startni broj 4, Dug Galop. Pratimo vodeće. Očekujemo ulaz u ciljni pravac. Armani B i vozač Anton Horvatski imaju prednost. Sredinom staze sledi napad od Corvo Babe i